Preduzeće Prodanović d.o.o. iz Šapca, firma za proizvodnju građevinske limarije i krovnih pokrivača, osnovana 2002. godine, zauzima lidersku poziciju u ovoj grani industrije u regionu Zapadne Srbije. Radi sečenje, slitovanje lima, tabliranje lima, premotavanje lima i proizvodnju ostatka građevinske limarije. Gde spadaju? U tu galantariju spadaju kuke, šelne, snegobrani i ostala prateća galanterija. Sa preko 40 zaposlenih preduzeća se kontinuirano razvija i unapređuje svoje poslovanje, pa je tako i prostor sa proizvodnim halama postao nedovoljan za potrebe poslovanja. Povoljnosti koje grad nudi za kupovinu parcele u okviru radne zone bit će iskorišćeni za prebacivanje na novu lokaciju i proširenje. Planiramo da preselimo proizvodnju u industrijsku zonu, da proširimo kapacitete. Tamo imamo u planu da sledeće godine uradimo objekte od 3 do 5.000 kvadrata s obzirom normalno na mogućnosti, a kasnije da proširimo to još koliko bude bilo potrebno. Kako ste vi zadovoljni sa ugovorom koji ste sklopili sa gradom? Za sada smo zadovoljni. Grad je ispunio obaveze do sada koje smo dogovorili. Stvaranje dobrog poslovnog ambijenta omogućava domaćim privrednicima ne samo da održe svoju proizvodnu delatnost, nego da, poput firme Prodanović, svoje poslovanje prošire, a zaposlenima omoguće bolje uslove za rad, istakao je prilikom posete ovom preduzeću gradonačelnik Šapca. Kompanija Prodanović je jedna od kompanija za primer u našem gradu. Činjenica da zapošljavaju 43 ljudi i imaju godišnji promet preko 6 miliona evra. Govori da imamo jednog lidera u ovoj oblasti limarske proizvodnje. Ja sam danas čuo da gotovo se sa jedne tačke u Šapcu čitava Srbija snabdeva kvalitetnim limovima, da imaju visoko kvalifikovane ljude i imaju dobre mašine u koje puno investiraju svake godine iznova, u sve bolje mašine koje imaju visoku produktivnost. Zato je ova kompanija od posebnog značaja za grad, jer ovakve kompanije čine kičmu naše grada i omogućavaju da se grad dalje razvija. Zato ćemo mi posebnu pažnju pokloniti ovoj kompaniji, zato sam ja danas ovde od gospodina Prodanovića, gdje smo se dogovorili o njihovim planovima za sledeću godinu i kako mi kao grad možemo to maksimalno da ubrzamo. Preduzeće Prodanović jedno je od 25 domaćih firmi koje su kupile zemljište u radnoj zoni za izgradnju privredno-industrijskih objekata. Ja uvek navijam, ponovit ću to još jednom, za domaće kompanije, iako imamo i puno stranih u našoj industrijskoj zoni, ali evo, ovakve kompanije čine kičmu grada, mora da im se pokloni posebna pažnja. Ima toliko dobrih privrednika u Šapcu kojima treba samo dobar oslonac da krenu dalje, da se razviju, da budu konkurentni. Oni su vrlo fleksibilni, vrlo sposobni. Prema planovima, izgradnja novog poslovnog objekta preduzeća Prodanović trebala bi da počne, a verovatno i bude završena naredne godine.